dobrodošli na kanal Kodeks Militarija. U veljači 25. godine, novi iranski nosač dronova i helikoptera Shahid Bahman Bagheri je stupio u službu. Fokus Irana na dronove kao asimetrično sredstvo koji mogu biti vrlo neugodan protivnik je već dobro poznato. Te čak i Rusija kupuje i kopira iranske dronove. Ne nužno zato što su tehnološki napredni, već zato što su cjenovno učinkoviti. Nosač dronova nije nužno neobičan tehnološki napredak. Dronovi se već desetljećima koriste s brodova i velik je fokus na njihovo korištenje zajedno s postojećim i budućim zrakoplovima. U ovom videu ćemo istražiti kako je izgrađen Bagheri, kakve dronove i helikoptere nosi, te za koje misije može biti korišten. Ovo nije prvi trgovački brod koji je Iran prenamijenio u ratne svrhe, a niti prvi brod specifično izgrađen za operacije dronova. Turci se vole hvaliti da je njihov desantni nosač Anadolu prvi takav ratni brod. Anadolu je građen za F-35B, no kad je Turska izbačena iz tog programa, brod u izgradnji je prenamijenjen za dronove poput Bayraktara TB3, uz standardne helikoptere i desantne brodove. Turska je ipak odustala od tog koncepta u daljnjim brodovima i danas gradi pravi nosač zrakoplova klase Mugem, koji će nositi njihov novi lovac, Khan. Povijest iranske prenamjene trgovačkih brodova u ratne je dobro poznat zaokret u njihovoj pomorskoj strategiji u posljednjih desetak godina. Prerađeni trgovački brodovi su način na koji Iran može brzo povećati svoju ratnu mornaricu i iskoristiti ih kao bazne ili kontrolne brodove, koji koriste dostupan prostor za elektronski nadzor, komunikacije daleko od vlastite obale i lansiranje helikoptera, dronova, zračnih i pomorskih, te malih brzih čamaca, u sredstva za samoobranu poput protubrodskih i protuzračnih raketa. Na taj način Iran dobiva mogućnost dulje i organiziranije podupirati svoje operacije, najčešće asimetrične, daleko od svojih obala, primjerice u Siriji ili Jemenu. Ranije su iranski desantni brodovi poput Lavana ili opskrbni brodovi poput Delvara bili prerađeni kako bi lansirali kamikaze dronove pomoću malih raketnih rampi. Nadalje, tu je Saviz, brod za elektronsko nadgledanje i prijevoz tereta, koji je 21. godine oštećen u eksploziji naljepne mine. Nitko nije javno preuzeo odgovornost za taj napad, no jedna država je očit sumnjivac. Tu ulogu je od njega preuzeo Bešad, slično opremljen sestrinski brod koji je 24. povučen iz otvorenog mora ispred Jemena pod međunarodnim pritiskom. Tanker Beta, izgrađen u Japanu, preuređen je u bazni brod Makran 20. godine. Na njemu je vidljiv heliodrom s kojeg navodno operira 6-7 helikoptera, te veći broj manjih brzih čamaca koji se kranovima spuštaju u more. Druga oružja nisu zabilježena. Brod je dug 230 metara, širok 42, te ima istisninu od čak 121 tisuću tona. Ovaj brod je pokušao dostaviti brze čamce Venezueli, ali se od misije odustalo pod međunarodnim pritiskom. S tim golemim dimenzijama sposoban je samostalno operirati u bilo kojem oceanu na svijetu, nositi teret na druge kontinente, primjerice u Rusiju gdje je također viđen, te podržavati komandoske i druge asimetrične operacije. 21. godine je dovršen Shahid Rudaki, nosač helikoptera, dronova i glisera. Radi se o prerađenom talijanskom trgovačkom brodu Galaxy F, duljine od 150 metara i istisnine oko 12.000 tona. Na palubi se jasno vide lanseri za protubrodske rakete, vjerojatno Gadir ili Nor, jedan top od 20 mm, niz dronova, jedan heliodrom, te kran za spuštanje brzih glisera u more. Protuzračna obrana je osigurana preko parkiranog kamiona, vjerojatno treći kordad, dometa potencijalno preko 100 km. Ovakvo rješenje, parkiranje kopnenog protuzračnog sustava na palubu broda, je nešto što smo i ranije viđali u ruskoj mornarici. Međutim, brod uočljivo nema palubu za polijetanje i slijetanje dronova, što znači da je i dalje ograničen na manje dronove za jednokratnu upotrebu ili dronove s okomitim polijetanjem. Iran raspolaže ovakvim dronovima i to tipa Homa, koji je višenamjenski dron, Dideban, koji je izviđački, i Shahin 1, kamikaza FPV dron, ali njihov domet i mogućnosti su vrlo ograničeni. Idući korak napred u konceptu nosača dronova je bio Shahid Mahdavi. Radi se o južnokorejskom nosaču kontejnera Sarvin, koji je prerađen i 23. stupio u službu. Radi se o bitno većem brodu od Shahid Rudakija, duljine 240 metara i istisnine 36.000 tona. Na sredini broda se nalazi ogromna paluba za polijetanje helikoptera duljine 150 metara, na kojoj se mogu vidjeti i brzi napadački gliseri. Brod navodno posjeduje trodimenzionalni elektronski radar, a s njega su i 24. godine lansirane balističke rakete iz kontejnera, koji su vjerojatno kasnije pretvoreni u prave lansere koje vidimo na fotografijama.
Nije jasno da li se radi o raketama Fateh 110 ili njene modernije inačice Zoufagar i Dezful. Iranski mediji navode da je riječ o raketama dometa 1700 km, što bi indiciralo da se radi o najnovijoj verziji. Iranski mediji također navode i da je brod opremljen protuzračnom obranom, iako ista nije viđena na fotografijama. Važno je za istaknuti da helikopterska paluba nije prilagođena za polijetanje i slijetanje većih dronova, budući da je pregrađena na pramcu i da nema skijašku rampu. Ponovno, mogu se koristiti jednokratni dronovi s raketnim lansiranjem ili onisokomitim polijetanjem ili slijetanjem, ali ne i veće jedinice. Istaknuo bi da recimo Institut Rusi klasificira ove brodove kao Q brodove, prerušene trgovačke brodove koji su lovili podmornice u svjetskim ratovima. Međutim, s jasno vidljivim heliodromom, ovi brodovi neće zavarati nikoga. U evoluciji iranskih ratnih brodova, prerađenih iz trgovačkih, dolazimo do objekta današnjeg videa, Shahid Baman Bagheria. Ovaj brod je također prerađen iz broda za kontejnere Perarin, originalno iz Južne Koreje. U sadašnjoj konfiguraciji je dug 240 metara, širok 32 metra i posjeduje istisninu od 42 tisuće tona. Iran se hvali da brod ima domet od 40 tisuća kilometara kad je potpuno napunjen gorivom, što znači da ima godinu dana autonomije u kretanju. Maksimalna brzina broda je 22 čvora. Brod ima kompletno opremljenu bolnicu, pa čak i teren za nogomet ili košarku. Vjerojatno su htjeli staviti teren za odbojku na pijesku stilu Top Guna, ali je strop bio prenizak. Prerada je kod ovog broda bila temeljitija, te uključivala izgradnju kompletne piste za slijetanje dronova duljine 180 metara, koja je postavljena koso na brod i završava u skijaškoj rampi za kratko polijetanje. Na ovaj način možemo reći da je stvarno riječ o ciljano izgrađenom nosaču dronova, iako naravno može koristiti i druga sredstva. Opremljen je protubrodskim krstarećim raketama NOR ili novijom Quader, dometa navodno do 300 km, koje se nalaze iza zapovjednog mosta. Dok su na pramcu pored skijaške rampe protuzračne rakete tipa Kovsar 222, dometa 20 km. Za lansiranje je spremno 8 raketa oba tipa. Iza zapovjednog mosta se nalazi heliodrom, koji helikopteri mogu koristiti nevezano za operacije na glavnoj palubi. Na nekim slikama je pokriven šatorom zato što se radi o slikama uzetima prilikom ceremonije primanja u službu. Brzi gliseri ili raketni napadački čamci se ponovno spuštaju more preko kranova, ali ovaj put ne s palube, već se otvora ispod nje na boku broda. Tih brzih čamaca navodno može nositi 30 komada, što ne bi bilo iznenađujuće s obzirom na tonažu broda i dostupan prostor ispod palube. Na pramcu se nalazi top od 30 mm, a po specifikacijama negdje se još nalaze i dva topa od 20 mm. Zanimljivost kod ovih oružja je da ne uključuju balističke projektile kao prethodna dva broda, što upućuje na različitu ulogu koju imaju. Pogledajmo prvo raketne napadačke glisare. Vjerojatno se radi o klasi Pickup 2, koji su napravljeni po sjevernokorejskom dizajnu. Avansiraju rakete Kovsar ili Nasr, dometa 30 do 40 km, s radarskim ili optičkim automatskim navođenjem. I s bojnim glavama težine oko 150 kg. Ove čamce je teško detektirati brodskim radarom zbog njihove visine, tako da ih radarski horizont skriva do zadnjih 15 km ako protivnik nema zračni nadzor pomorskog prostora. Naravno, na toj udaljenosti niti oni ne vide svoju metu, no zato se oslanjaju na matični brod ili daleko najlogičnije, dronove. Na brodu se naravno mogu nalaziti i drugačiji gliseri, transportni ili za prevoz vojnika ili komandosa i naravno pomorski ili podmorski dronovi. Bočni otvori se mogu koristiti i tako da se preko njih utovaruje ili istovaruje teret čak i na moru na prikladan brod pokraj, kako se može vidjeti na slikama, što mu daje određenu fleksibilnost u isporuci ili primanju tereta. Što se tiče helikoptera, za sad se radi o transportnim helikopterima. Na palubi su viđeni Bell 206 i 212, te Mi-171, izvozna varijanta Mi-8. Oni se vjerojatno mogu konfigurirati za borbenu upotrebu ili za lov na podmornice. No glavna svrha ovog broda i glavna nadogradnja u odnosu na prethodno nabrojane je mogućnost lansiranja većih dronova, koji mogu iskoristiti svoj veći domet za dalekometniji nadzor mora ili isporuku veće količine oružja. Zanimljivo je da se prema dostupnim videomaterijalima čini da su dizala na palubi dovoljne veličine samo za manje dronove, dok oni veći moraju biti ili stacionirani na palubi ili se u potpalublje spuštaju nekim sustavom koji još nismo vidjeli. Prvi dron koji smo vidjeli u demonstracijskim videima jest Ababil 3. Dizajnom je vrlo sličan američkom RQ-2 Pioneer,
Radi se o srednjem izviđačkom dronu širine kriva 7 metara, koji je u novijoj verziji 5 i naoružan, no ta verzija nije viđena na nosaču. Ta najnovija verzija ima brzinu od 200 do 300 km na sat i izdržljivost od do 24 sata u zraku, iako izvori variraju oko tih podataka. To bi taj novi dron učinio otprilike usporedivi s Bayraktarom, iako je upitno da li Iran ima elektroniku i optiku iste kvalitete kao Turska. Dron Ababil 3 može isletjeti na nosač i vidljivo je da se koristi sustav žica da se dron zaustavi po slijetanju. Idući dron koji se nalazio na palubi je Mohajer 6. Ovaj dron je prodan i Rusiji te je korišten u Ukrajini, a ponovno se radi o dronu sličnih sposobnosti kao Bayraktar. S autonomijom od 12 sati leta, sustavom za elektronsko izviđanje, brzine oko 200 km na sat i plafonom leta od oko 5 km. Ima 4 podvjesne točke za naoružanje. No najzanimljiviji dron je Quahair 313. Zapravo dron izveden iz iranskog domaćeg mlaznog zrakoplova koji nikad nije dovršio svoj razvoj. Radi se o naprednom dronu na mlazni pogon koji navodno može ponijeti do 2 tone oružja. Međutim, barem prema dostupnim fotografijama, čini se da je dron koji je vidljiv u videima umanjena verzija, nazvana JAS 313, i to verzija u 60% pune veličine i 20% pune veličine, istog oblika. Oblikom podsjeća na stealth zrakoplove, iako to nikad nije bila iranska tvrdnja. Na videima je vidljivo polijetanje i slijetanje sama verzije veličine 20%. Tako da je upitno da li su veći dronovi operativni ili da li su operativni s nosača, s obzirom na već spomenuto ograničenje liftova. Također je nepoznato da li će pune verzije ovog drona, 100% veličine, moći ikada polijetati i slijetati na ovaj nosač. Na izgled, bez katapulta koji nije vidljiv, ili možda raketne pomoći, to neće biti moguće. Također, dizajnirati sustav žica za zaustaviti dron veličine čitavog zrakoplova je puno složenije nego za puno lakše dronove. Za verziju od 60% veličine to se čini moguće, a za punu verziju to bi bilo pravo malo čudo. Dok ne vidimo dokaze za suprotno, trebalo bi smatrati da je nosač osposobljen samo za operacije s najmanjim verzijama s potencijalom za veće u budućnosti. Nije isključeno da će u budućnosti ovaj nosač nositi i druge dronove. Primjer je dron Gaza ili Kaman 22, na mnoge načine kopije američkog Reapera. Tehnički je to moguće s palube koje posjeduje, iako je te dronove tek potrebno prilagoditi za pomorsku upotrebu, a i potencijalno još raditi na sustavima na samom nosaču, poput već spomenutih dizala i žica za zaustavljanje. Nosač prirodno može nositi i manje dronove s raketnim ili okomitim polijetanjem kao i prethodni brodovi, ali njegova očita primarna svrha i ono što drugi brodovi ne mogu napraviti je koristiti dronove srednje veličine koji omogućavaju veće domete i raznovrsnija i brojnija oružana sredstva. Sad kad smo prošli kroz to kako je brod opremljen, vrijeme je da pogledamo što zapravo može napraviti na bojišnici. Prvo moram istaknuti da se radi o brodu mornarice Iranske revolucionarne garde, a ne klasične iranske mornarice. Zapravo, od svih nabrojanih brodova, samo je bazni brod Makran, prerađeni tanker, u vlasništvu Iranske mornarice. Iranska revolucionarna garda je odvojena služba koja se bavi podržavanjem iranskih interesa u inozemstvu. Iranska mornarica je fokusirana na klasične ratne brodove poput fregata, korveta, podmornica i amfibijskih brodova. Dok Iranska revolucionarna garda gradi ovakve brodove koji su prilagođeni za podršku asimetričnom ratovanju kojim se ona pretežito bavi. U klasičnoj borbi, otvorenom ratu, ovi brodovi nemaju puno šanse. Njihovi postojeći dronovi će biti oboreni daleko prije nego što se budu mogli približiti klasičnim ratnim brodovima. Iako im njihova veličina daje određenu otpornost na štetu, ipak je riječ o brodovima civilne izgradnje, manje otpornih na požar, slabije podjele na odjeljke od vojnih standarda. Brzina im također ne dopušta manevriranje s vojnim formacijama, a veličina znači da su vidljivi ne samo na svakom mogućem radaru na stotine kilometara, već ih nije nikakav problem pronaći iz svemira satelitima. Protiv protivnika koji nema značajne vojne sposobnosti, ovi brodovi mogu biti vrlo zanimljiva opcija na raspolaganju Iranu. Sposobni su prevesti komandose, pružati zračnu podršku dronovima i napadati raketnim i drugim čamcima i pomorskim, odnosno podmorskim dronovima. Za opskrbu Hutija u Jemenu ili svojih grupacija u Siriji, ovi brodovi bi mogli biti vrlo iskoristivi. Također, njihov velik domet im daje mogućnost samostalnih operacija u Indijskom ili čak drugim oceanima.
otvara im mogućnost da lansiraju udare dronovima ili raketama iz smjerova koji se ne očekuju, te da budu prijetnja trgovačkom prometu negdje u bespućima oceana, koji mogu učinkovito nadzirati svojim dalekometnim dronovima i radarima. Međutim, moramo pogledati kontekst i protivnike Irana. To su očito Izrael i SAD, a u široj interpretaciji Saudijska Arabija, koji imaju tehnološku razinu daleko iznad onoga što Iran sposoban staviti na svoje nosače, barem u ovom trenutku. Sve te države znaju u svakom trenutku gdje su ovi brodovi i što rade. I ako rade nešto što im se ne sviđa, životni vijek im neće biti dug. Nosači zrakoplova, a tako i dronova, su ofenzivno oružje. Ono se koristi kad želite svoje vojne sposobnosti projicirati na protivničku obalu. U obrambenim operacijama su beskorisni, jer je puno bolje koristiti klasičnu pistu ako imate taj izbor. Tu će također biti zaštićeni iranskim protubrodskim i protuzračnim raketama s kopna, kojih ne manjka na iranskim obalama. No mislim da prava svrha ovih brodova nije neka trenutna borbena situacija koju oni mogu riješiti. Dronovi su budućnost ratovanja, osobito zračnog i pomorskog. Kad se između dva svjetska rata razvijalo pomorsko zrakoplovstvo, sve države su imale probne nosače, poput američkog Langleya, britanskog Hermesa ili japanskog Hoša. Njihova borbena vrijednost je bila nikakva, naročito kad su novi teži zrakoplovi ušli u upotrebu. Ali bili su neophodan korak u razvijanju sposobnosti koje su kasnije prenesene u flotne nosače koji su bili ključni u ratnim operacijama. Stoga je po meni najispravnije na ovaj način promatrati ovaj nosač, kao stepenicu u razvoju sve većih i sposobnijih dronova i razvoj drugih vještina i tehnologija za njihovo lansiranje i zaustavljanje. U desetljećima koja dolaze, to znanje koje Iran prikupio kroz ovaj nosač može biti ključno u daljem razvoju njihovih mogućnosti za projekciju sile preko linije vlastite obale. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, ne zaboravite se pretplatiti da ne propustite slične videe u budućnosti. Nadam se da se uskoro opet vidimo.